Ja ću u okviru ovog dozvoljenog vremena pokušati da prezentiram ovdje naš pokušaj da uđemo u jedan proces pokretanja inicijative za dobrovoljno služenje vojnog roka svih državljana Bosne i Hercegovine u zemlji i inostranstvu. U pripremi ove teme za današnju konferenciju ja sam morao da na neki način ostvarim neke konsultacije s ljudima koji se bave i koji su se bavili sistemom odbrane i sigurnosti. Ja vjerujem da najpozvaniji ljudi koji trebaju da pričaju o ovoj temi su generali. Ja nisam imao puno informacija od tih ljudi kako oni vide ovu temu. Evo i ovaj današnji javni poziv, odaziv ljudi koji su po profesionalnom odnosu, ono što su radili, su trebali biti tu i da daju svoja mišljenja i da pomognu da ova inicijativa krene u jednu parlamentarnu proceduru. Ja ću pokušati koristiti ovaj svoj materijal koji sam pripremio iz razloga što ovdje ću ja iznijeti određene zakonske odredbe koje ću citirati i koje ću na neki način prokomentarisati da vidimo gdje smo mi sada u ovom momentu što se tiče odbrane i sigurnosti. Tako da nemojte mi zamjeriti pošto ću citirati i koristiti te odredbe, tako da ću i čitati ovaj materijal. Obzirom da danas nam je prisutna direktna politička agresija na suverenitet i teritorijalni integritet države Bosne i Hercegovine, a i sami drugi postupci, znači antibosanskog djelovanja, mi smo prinuđeni da patriotske snage, a prevashodno bošnjački narod i građani koji vole ovu državu moraju ozbiljno shvatiti ove prijetnje i poduzmati određene korake na podizanju spremnosti društvene zajednice za svaki vid agresije, odnosno svaki vid pokušaja podjele Bosne i Hercegovine. Mi ovom konferencijom danas krećemo u proces pokretanja jedne inicijative koja će sasvim sigurno u mnogome doprinijeti spremnosti bošnjačkog naroda i svih ljudi da budu spremni ako bude trebalo istu braniti. Također smo svjedoci konstantnog pasivnog djelovanja međunarodne zajednice preko OHR-a i Vijeća za implementaciju mira, koji sve više pokazuju da međunarodna zajednica nije toliko ni međunarodna, niti je zajednica. Vidjeli smo u zadnje vrijeme njihov odnos prema svim političkim zbivanjima ovdje u državi. Historija nam govori da smo uvijek previše gledali na zapad kao vrijednost, a premalo na zapad kao interes, što nam u sigurnosnim izazovima i prijetnjama u prošlosti je rezultiralo velikim stradanjima i genocidima. Danas živimo u svijetu koji je pun sigurnosnih izazova, prijetnji, vode se ratovi i sasvim sigurno na najbolji način da bi sačuvali mir jeste najbolji način da budete spremni za rat. Odnosno da imamo razvijen odbrambeno sigurnosni sistem koji će u svakom momentu imati kapacitete koji će osigurati odbranu zemlje. Mi u Bosni i Hercegovini imamo takvu historiju da ona izreka historija je majka znanja sigurno treba biti osnov svakog političkog ili društvenog djelovanja, a posebno u polju sigurnosti i odbrane države. Ja bih ovdje kroz ovo izlaganje posebno potencirao, obzirom da ova inicijativa se referiše na Povelju Ujedinjenih nacija, gdje mi želimo da iskoristimo svoje pravo. I sama naša inicijativa odnosi se na dobrovoljno služenje vojnog roka, odnosno nekog vida vojnog obučavanja. Iz razloga što to nije obaveza, nego pravo. Mi imamo dovoljno patriota u ovoj zemlji i u inostranstvu koji su spremni i dalje, znači, kontinuirano, historijski da brane ovu državu. U članu 51 Povelje Ujedinjenih nacija definirano je urođeno, znači sama konstatacija, znači urođeno, nešto što prirodno pripada jednom narodu, odnosno svakom pojedincu.
znači, zagarantovano pravo na individualnu i kolektivnu samoodbranu u slučaju oružanog napada protiv bilo koje članice Ujedinjenih nacija. Mi znamo da je naš strateški cilj, nacionalni cilj, da budemo članica NATO. I sam proces odbrambene reforme je krenuo sa ciljem da se uđe u NATO. Mi smo danas došli u jedan čvrst sokak, tako da taj put je i ulazak u taj NATO sigurnosni kišobran je zastao. Što znači da se sada nalazimo u jednoj vrlo teškoj ustavno-zakonskoj poziciji sa aspekta odbrane i sigurnosti. A evo iz kog razloga. Danas naš građanin Bosne i Hercegovine, ukoliko nije u obaveznom rezervnom sastavu, odnosno koji postoji u oružanim snagama, to je ta aktivna rezerva, po ustavu i zakonu nije obavezan da se odazove na bilo koji vid prijetnje. Znači, nije obavezan. Mi smo prije, dok je bilo Ministarstvo odbrane Federacije i bivši sistem, imali obavezu da se javimo negde. Danas toga nemamo. Tako da s tog aspekta je vrlo ozbiljna stvar, obzirom da već 12 godina smo na putu ka NATO-u, a za tih 12 godina mi smo obustavili služenje vojnog roka 2005. godine, znači izišlo nam je nekih 13 generacija i sada kada uđemo u matematiku godina i generacija, imamo jedno totalno nespremno društvo za bilo koji vid prijetnje koji može sutra biti iskazan prema Bosni i Hercegovini. Ja ću ovdje navesti ono što je u zakonu o odbrani definisano i što je preduslov da ja na ovaj način iznosim i predlažem ovu inicijativu, a koja u određenom momentu bi trebala da dođe na parlamentarni nivo i da ta inicijativa poprimi donošenje određenih zakonskih regulativa. Članom 1 Zakona o odbrani Bosne i Hercegovine definiran je jedinstven odbrambeni sistem Bosne i Hercegovine u kome se definiraju organi za odbranu i sigurnost. Također se definiraju koji su organi koji štite suverenitet i teritorijalni integritet, odnosno političku neovisnost i međunarodni subjektivitet Bosne i Hercegovine. Dalje, u članu 3 Zakona o odbrani definiše se da su jedine vojne snage na teritoriji Bosne i Hercegovine oružane snage Bosne i Hercegovine. Nema pravo niko izuzev oružanih snaga bilo kakvo vojno okupljanje, organiziranje i obučavanje. Tako da u tom dijelu znači svaki drugi pokušaj vojnog osposobljavanja bio bi nelegalan i bio bi nezakonit. Također u članu 51 Zakona o odbrani Bosne i Hercegovine definirano da državljani Bosne i Hercegovine, čije je prebivalište na području Bosne i Hercegovine, uključujući i one sa dvojnim državljanstvom, zabranjeno je služiti vojni rok i obučavati se u svojstvu regruta u oružanim snagama drugih država. Međutim, mi danas imamo slučajeva da se nama, dok sam bio aktivno u službi, u profesionalnu vojnu službu, u kategoriju oficira na konkurs prijavi kadet civil sa završenom vojnom akademijom. Znači, mimo svih ustavnih zakonskih regulativa koje definišu oblast odbrane. A konkretno se misli na pripadnike civile, kandidate iz Republike Srpske. Članom 79 Zakona o odbrani Bosne i Hercegovine u odjeljku F definirana je vojna obaveza. I u tom odjeljku je ukinuto služenje vojnog roka. Znači, i to je na snazi od 1.1.2006. godine. I to je ukinuto na cijeloj teritoriji Bosne i Hercegovine. Članom 80 također u stavu 1 definiše se evidencija u vezi sa vojnom obavezom, u kome stoji da evidenciju o licima koji su regulisali vojnu obavezu bivšim vojskama preuzmaju entiteti, a od 1.1.2002. preuzma Ministarstvo odbrane. Samo za evidenciju za profesionalna vojna lica.
i oni se vode u tom kontekstu u aktivnoj rezervi. Ovdje u članu 83 i 84 Zakona o odbrani definisano je također usklađivanje međunarodnih sporazuma i obaveza, posebno aktivnosti na prijemu u NATO. Također je regulisan sporazum o subregionalnoj kontroli naoružanja gdje je definisano provođenje određene aktivnosti za članstvo u NATO. Mi također u Bošnjačkom pokretu članstvo u NATO smatramo trenutno najvažnijim strateškim nacionalnim ciljem. Ovdje šta je bitno posebno naglasiti? Znači, trenutno nam je neizvjestan put u NATO i trenutno se nalazimo u jednom odbrambeno-sigurnosnom vakuumu, dok na drugoj strani razvoj i modernizacija oružanih snaga Bosne i Hercegovine, koja je trenutno u raznim vidovima opstruiranja, putem javnih nabavki, regresivnim budžetom odbrane koji je umanjen za 100 miliona u odnosu u zadnjih 10 godina. Mi smo 2007. 2008. imali budžet skoro 400 miliona, danas imamo samo 285 miliona. Znači, sama ta cifra govori da kompletan odbrambeni sistem je doveden i u nekom regresivnom putu. Ono što je bitno još naglasiti, nakon 12 godina Zakonom o odbrani je definisana aktivna rezerva. Znači, mi nju nikad nismo uspostavili. Niti je ona obučavana. A u članu 2 definisano je da 50% brojnog stanja oružanih snaga bude ta aktivna rezerva, odnosno 500.000 vojnih lica. Znači, mi taj član zakona nismo implementirali kroz sistem odbrane i sigurnosti. Bosna i Hercegovina kroz svoju historiju ima prijetnju koja je konstanta. I to je historijska činjenica, a time svaki drugi sigurnosni izazov je veliki sigurnosni rizik za njenu sigurnost i opstojnost. A konsekvence tog nasilnog djelovanja agresora su uvijek bile enormne i svjedoci smo bliže istorije o kojim ciframa se radi. Danas se često postavlja pitanja u sigurnosnim krugovima jesmo li mi, Bosna i Hercegovina, vojno ugrožena zemlja. Dalje, ako jesmo, od koga i zašto? Mi ćemo danas na ovoj konferenciji u kratkim tezama i činjenicama pokušati da ovoj temi damo značaj i aktuelnost i pokušat ćemo da kroz situaciju i modele zemalja u širem i bližem okruženju iznesemo stvarnu situaciju u tim zemljama. U mnogim zemljama u svijetu imaju ustavno i zakonski regulisano obavezno služenje vojnog roka. Mi danas ovdje ne pričamo o obaveznom služenju vojnog roka, nego o dobrovoljnom. Za one ljude, za one građane, za one državljane Bosne i Hercegovine koji to žele. Ovdje ću ja navesti samo primjere nekih zemalja koje također imaju obavezno služenje vojnog roka. Pa najprepoznatlija zemlja koja ima najduži obavezan vojni rok je Sjeverna Koreja, 11 godina za muškarce, a 7 godina za žene. Ovdje iz našeg bližeg okruženja ono što je jako interesantno, znači većina zemalja, počev od Izraela, Kipra, Norveške, Turske, Rusije, Moldavije, Grčke, Finske, Estonije, Bjelorusije, Danske, Austrije. Naprimjer, Austrija ima 6 mjeseci obaveznog služenja vojnog roka. Ja imam rođaka tamo u Austriji puno, njihova djeca služe u austrijskoj vojsci 6 mjeseci. Čak su u zadnje vrijeme pokrenuta inicijativa da se to produži na duži period. Ono što je interesantno, svi govorimo da je Švicarska vojno neutralna zemlja i da ona spada u zemlje koja nema vojske. Ona ima vojsku i ima obavezno služenje vojnog roka za muškarce, a dobrovoljno za žene i traje 18 sedmica.
plus svake godine uvode obuku za te ljude koji služe vojni rok narednih 10 godina. I što je interesantno, po zakonu drže oružje kući. Znači, po zakonu, dok su tih 10 godina pod nekakvom vojnom obavezom, drže oružje kući. A 2013. godine su imali referendum gdje su po 3. put glasali protiv ukidanja obaveznog vojnog roka. Znači, 3 puta su imali referendum i uvijek su izglasali da se, jer je bila pokrenuta inicijativa da se ukine obavezno služenje vojnog roka. U Švedskoj građani su nakon 100 godina služenja vojnog roka ukinuli ga 2010. da bi ga ponovo vratili u obavezu svim građanima i traje 11 mjeseci. Posebno interesantno promišljanja u Njemačkoj, uvođenje obaveznog služenja vojnog roka. A također i u Francuskoj predsjednik Macron najavio je korake da 16-godišnjaci služe 1 mjesec državi u državnoj službi uz mogućnost 3 mjeseca vojske ili policije. To je otprilike za ove zemlje iz šireg okruženja. Ono što je meni cilj danas, a posebice sa aspekta svih ovih političkih djelovanja susjednih zemalja, Hrvatske i Srbije, Crne Gore, ja ću iznijeti njihov trenutni status, na koji način oni rješavaju ovu problematiku. Republika Hrvatska, iako kao članica NATO-a, znači Republika Hrvatska je članica NATO-a, nikad nije obustavila neki od oblika vojnog roka, odnosno vojnog osposobljavanja, a članica je NATO-a. Znači 2008. godine ona je samo prestala obavezno služenje vojnog roka, ali ga nije ukinula. Trenutno je u proceduri uvođenje obaveznog vojnog roka u Hrvatskoj pod nazivom temeljna vojna obuka, znači temeljno vojno osposobljavanje, a isto tako što je po meni jako bitno, ono obavezno služenje u rezervnom sastavu. Znači obavezno služenje u rezervnom sastavu. To je jako, ovdje ove zemlje u regionu igraju i prave odbrambeni sistem na obaveznom služenju u rezervnom sastavu, kojeg mi nemamo u sistemu odbrane i sigurnosti. I to obavezno služenje u rezervnom sastavu, takozvanoj pričuvi, trebao bi se dijeliti na ugovorni i mobilizacijski. A ovaj mobilizacijski dio bi se trebao razvrstati na razvrstani i nerazvrstani. Trenutni sigurnosni razlozi ovih rješenja na koje navodi Vlada Republike Hrvatske su kao porast terorizma, porast velikosrpskih ambicija, te migracije koje narušavaju granice Republike Hrvatske. Predsjednica Kolinda Kitarović, odnosno vladajući HDZ, je pokrenuo da uvede novu nacionalnu strategiju, odnosno strategiju nacionalne sigurnosti Republike Hrvatske u 2019. godini, čime će uvesti koncept modernističkog pristupa pohađanja stručnog vojnog osposobljavanja kroz model light vojnog roka, opravdavajući taj koncept potrebom za novim sigurnosnim uvjetima, sposobnostima u sistemu odbrane. Ništa drugo nego jedna vrsta političkog make-overa kojom predsjednica uz postojeći program dobrovoljnog osposobljavanja, znači oni imaju trenutno dobrovoljno služenje vojnog roka, uvodi još jedan vid, odnosno program temeljnog osposobljavanja i određene aktivnosti do 1 mjesec, nastavljajući kroz vojno osposobljavanje 2-3 mjeseca za određene vještine i sposobnosti. Taj novi program će razvijati sigurnosnu kulturu kod šire populacije, posebno mlađih osoba, te jačati svijest kako je sigurnost i sudjelovanje u odbrani pravo i obaveza svakog državljana i cjelokupne zajednice. Ovo izričito stoji u toj strategiji nacionalne sigurnosti. Ministar odbrane Republike Hrvatske Krstičević ovu inicijativu pokreće u Saboru Republike Hrvatske u ovom periodu. To potvrđuje i koraci koje su parlament, odnosno Sabor Republike Hrvatske je usvojio 26.1.2018. godine
dio aktivnosti kojima se navodi da će omogućiti se vraćanje dostojanstva vojnog poziva radi većeg interesa pristupa oružanim snagama. A posebno se utvrđuju prava i obaveze rezervnog sastava i mogućnost dodatnih sadržaja dobrovoljnog vojnog osposobljavanja za potrebe nacionalne i odbrambene sigurnosti. Ništa ovo nije nego povratak u punom kapacitetu obaveznog služenja vojnog roka, ali na mala vrata. Kao jedan light vojni program koji će ličiti na vojni ljetni kamp u kome će se koristiti vrlo malo sredstava, gdje će se iskoristiti pravo i studentima koji će moći u ljetnom periodu da se priključe toj vojnoj obuci, odnosno kampu. I uporedo s time bi se odvijalo civilno služenje vojnog roka na način kako to radi Austrija po njihovom modelu, gdje rade se u hitnim službama, u staračkim domovima, u bolnicama i drugim ustanovama. Ovim programom se želi godišnje osposobiti 30.000 osoba kroz ove vidove i programe. Vladajuća politika želi ovakvom terminologijom i light sistemom da zasjeni i politički demilitarizuje namjere i ciljeve odbrambenog sigurnosnog sistema Republike Hrvatske. Stanje u Republici Srbiji nije ništa drugačije. Zemlja koja se izjašnjava vojno neutralnom također ovu temu stavlja na najveći nivo aktuelnosti. Predsjednik Vučić uvodi novu strategiju totalne odbrane kao koncepta civilne zaštite, a ne kao obavezno služenje vojnog roka. Trenutno se rade studije o svim modalitetima i mogućnostima vraćanja obaveznog služenja vojnog roka koji je ukinut 2011. godine, kada je odluka Skupštine Republike Srbije donijela tu odluku. A nastavljeno je od tada po principu dobrovoljnog služenja u 4 turnusa tokom jedne godine. I ono što je za nas vrlo važno jeste obaveza uvođenja u vojnu evidenciju i obaveza služenja u rezervnom sastavu. Ja čitavo vrijeme pokušavam da spomenem ovaj rezervni sastav koji je ključ i kapacitet u odbrambeno-sigurnosnim strukturama. Na način od 2011. do danas Republika Srbija je izgubila oko 500.000 vojnika u rezervnom sastavu zato što su prešli na dobrovoljni sistem. Iz tih razloga oni ne mogu održati kapacitet, obzirom da oni imaju mirnodopsku vojsku koja broji nekih 30.000 i imaju onaj profesionalni dio koji je usklađen sa onim odnosom što je efektiva u regionu u skladu sa međunarodnim sporazumima. Tako da oni, u narednom periodu aktualiziraju i u 2019. će pokušati da uvedu ponovo obavezno služenje vojnog roka. Imaju razna ispitivanja i ankete gdje govori da se 2/3 stanovništva i građana za to. Što znači, kada vidite odziv, mada te ankete ne mogu biti u punom kapacitetu pouzdane, ali kada vidite odziv, govori da Republika Srbija se ponovo militarizuje u punom kapacitetu. Crna Gora uvodi dobrovoljno služenje vojnog roka 2019. godine. I ona kao zemlja koja je članica NATO-a, uvodi dobrovoljno služenje na način ovo što i mi pokrećemo našu inicijativu. Oni su u pripremi za tu aktivnost izvršili izmjene zakonskih regulativa, tako da im je cilj da godišnje kroz taj dobrovoljan sistem proture 100 vojnika i da ih stave u obaveznu evidenciju rezervnog sastava. Ja sam s ovim završio ovaj dio vezano za ove susjedne zemlje i nakratko ću samo dati rezime. Mi smo razmatrali okruženje kao prevashodno s ciljem u kom pravcu djelovati na teritoriji Bosne i Hercegovine. Iz tih svih izvora informacija
mi smo došli do zaključka da u ovom momentu minimum koji mi možemo, koji trebamo da uradimo, obzirom na ovakvu odbrambenu sigurnosnu situaciju, jeste da pokrenemo ovu inicijativu za dobrovoljno služenje vojnog roka, ali koje je na bazi korištenja prava, ne obaveze. Referirat ću se ponovo na Povelju Ujedinjenih nacija koja je zagarantovana svakom pojedincu i svakom kolektivitetu. Mi danas u Bosni i Hercegovini nemamo ozbiljne društvene rasprave, a posebno što zabrinjava u bošnjačkim krugovima ili ti kakvih naučnih studija i planova u budućnosti da se ova tema politički aktualizira i delegira na parlamentu Bosne i Hercegovine. Iz tih razloga mi ovo danas radimo. Svjedoci smo ovih dana raznih izjava, posebno do jučerašnjeg predsjednika entiteta Republika Srpska Bosne i Hercegovine, odnosno današnjeg člana predsjedništva Bosne i Hercegovine, da želi demilitarizirati Bosnu i Hercegovinu. Želi ukinuti oružane snage Bosne i Hercegovine. Želi formirati rezervni sastav policije u manjem BiH entitetu, te uspostaviti obavještajnu službu, odnosno Savjet nacionalne bezbjednosti entiteta Republika Srpska Bosne i Hercegovine, čime predstavlja direktno zadiranje u postojeći sistem sigurnosti Bosne i Hercegovine i time želi osnažiti i militarizovati njene kapacitete i formacije van zakonskog okvira djelovanja i time narušiti ustavno i zakonsko djelovanje oružanih snaga Bosne i Hercegovine kao jedine vojne snage koju organizira i kontroliše država. Ponovo ću se referirati na zakon. Jedina ustavna i zakonska vojna snaga i sila su oružane snage. Na ovaj način se potvrđuje namjera i spajanje onih 2500 cijevi koje je vlada Republike Srpske kupila prošle godine, znači spajanje tog ljudstva rezervnog sastava sa tim naoružanjem. 2500 cijevi automatskog naoružanja koje po svojoj namjeni spada u čisto pješadijsko vojno naoružanje, jurišnog tipa i isključivo se koristi za vođenje oružane borbe. Nije predviđeno, niti je konstrukcijski namijenjeno za policije ili neke druge strukture za izvršavanje njihovih zadataka, nego isključivo vojno naoružanje, pješadijsko jurišno. Pored ovih najava također se insistira na formiranju službe za obavještavanje i uzbunjivanje na nivou entiteta u okviru civilne zaštite, čime se ponovo zadire u područje djelovanja oružanih snaga Bosne i Hercegovine, jer na nivou brigade zračnih snaga oružanih snaga Bosne i Hercegovine postoji bataljon poznati Vojn, ovi koji su bili u vojsci to znaju, vazdušno osmatrane i javljane, i to je jedinica koja je zakonski i ustavno formirana za te obaveze u okviru odbrambeno-sigurnosnog sistema. Današnja politička ujedinjenost pozicije i opozicije u entitetu Republika Srpska po svemu vodi do stvaranja neograničene vlasti kroz Skupštinu Republike Srpske, koja će moći osigurati 2/3, odnosno dvotrećinsku većinu, Znači, današnja politička ujedinjenost pozicije i opozicije u entitetu Republika Srpska po svemu vodi do stvaranja jedne neograničene vlasti kroz Skupštinu Republike Srpske, koja će moći osigurati dvotrećinsku većinu da omogući izmjenu Ustava, a time i formiranje ovakvih institucija kroz okvir policijskih struktura i civilne zaštite, što po Ustavu može biti i legalno i legitimno. Iz tih razloga iznosim ove činjenice koje nama još jednom daju osnov da pokrećemo ovu inicijativu u cilju zaštite građana i države Bosne i Hercegovine. Trenutno Bosna i Hercegovina se nalazi u histerijskim trenucima gdje su ciljevi nekih političkih aktera i zemalja isti kao i 90. godina.
I minimum stvari koje moramo uraditi u ovim prvim koracima jeste pokrenuti ovu inicijativu u parlamentu Bosne i Hercegovine. Jer je to naša obaveza, čime moramo omogućiti pravo da svaki građanin ove države koji voli Bosnu i Hercegovinu ostvari svoje pravo individualno i kao kolektiviteta na odbranu svoje zemlje. Bilo da se radi o individualnom ili kolektivnom pristupu, a kojemu Povelja Ujedinjenih nacija u članu 51 obezbeđuje. Mi namjeravamo pokrenuti također i poziv za državljane Bosne i Hercegovine u inostranstvu da ostvare ovo pravo, koji sve više iskazuju potrebu za ovakvim načinom osposobljavanja mladića koji osjećaju kao dug državi Bosne i Hercegovine. Ja u ovom momentu, obzirom na vrijeme, nemam mogućnosti da elaboriram draft modela i programe koji bi se realizovali u sistemu odbrane i sigurnosti, ali sasvim sigurno da bi realizaciju ove instrukcije u implementaciji sprovodila oružane snage u svojim kapacitetima i civilne institucije koje mogu sprovoditi određene modele služenja države. Ukratko ću samo navesti neke od dobrih strana ovog programa i projekta. Ovom inicijativom i njenom implementacijom omogućili bi mladim ljudima da se osposobljavaju na savremen pristup vojne obuke, osvježavajući ga modernim duhom. Kad kažem modernim duhom, vi kad odete u Ameriku, imao sam priliku da učestvujem na vježbama i da budem na zadacima američkim. Oni su izgradili takav duh vojnički u naciji da je njima prijaviti se u vojsku i služiti vojsci, služiti svojoj državi, to je njima nešto na najvećem mjestu. Imao sam priliku da budem u nekim trgovačkim centrima, kupovali smo nešto u uniformi Oružanih snaga Bosne i Hercegovine, prilaže žene stare i ljube uniformu. Znači, toliki su duh napravili važnosti oružanog sistema, odnosno oružanih snaga. Dalje, kroz ovaj program bi osigurali prednost u zapošljavanju u državnim i u javnim službama, odnosno kroz vojno osposobljavanje uključili bi određene vještine koje su društveno korisne i mimo vojske. To su informatika, voženje motornih vozila, učenje stranih jezika. Mi imamo kapacitete u postojećim kapacitetima oružanih snaga da učimo 5-6 jezika sa svim laboratorijama, protivpožarne zaštite na radu i svi drugi neki specijalnosti koji se mogu sertificirati i iskoristiti u civilnom životu. Dalje, jačali bi odnos pojedinca i države, te umanjili bi veliki procenat nesretnih slučajeva korištenjem i rukovanjem naoružanjem. Mi smo svjedoci kroz crne hronike non stop nekih dešavanja zbog nepoznavanja upotrebe, da li legalno, nelegalno, ali omladine koja koristi naoružanje ili dođe do njega da ga ne zna koristiti. Jačati psihofizičke sposobnosti mladih ljudi, položili bi oni kroz taj program vojnog osposobljavanja, onaj ispit zrelosti koji je sa socijalnog karaktera vrlo važan u razvoju ličnosti, odnosno oni bi završili, odnosno ona izreka armija je škola života, jel? Socijalno-psihološku fazu sazrevanja mladih ljudi zajednički bi prolazili i pojedinačno i kao društvena zajednica. I ono što bi ja posebno, obzirom da sam svjež već godinu dana iz sistema odbrane i sigurnosti, smanjili bi odliv profesionalnih vojnih lica iz trenutne službe koji je napuštaju, a dali bi mogućnost ljudima koji se dobrovoljno, koji vole vojsku, koji hoće da se prijave, da uđu u sistem profesionalne vojne službe i da izbjegnemo pod navodnim znacima korupciju, nepotizam i sve ostale oblike koji su, nažalost, danas prisutni. Osposobljavanje pojedinaca i kolektiviteta da se oružano odbrani sasvim sigurno bi umanjilo mogućnosti velikih zločina koji smo svjedoci 90. godina, a time je i preventiva svih prijetnji i osvajačkih namjera bilo koga. I kao takvo, po meni, to predstavlja humanitaran čin. Ako daš nekom mogućnost, odnosno pravo da se brani, to je humanitarno da mu daš da ne doživi ono što smo mi doživljavali u bližoj prošlosti. Ovog trenutka sloboda u Bosni i Hercegovini nema cijenu.
Tako da ovo pitanje nad svim pitanja, iako ga neki postavljaju kao političko, ekonomsko, psihosociološko ili isključivo sigurnost. Kroz inicijativu ćemo se konačno odrediti oko tačnog naziva. Mi kad kažemo vojni rok, to proživljavamo ove starije generacije na jedan način, ova omladina na drugi. Vidimo da zemlje iz okruženja to koriste malo sofisticiraniji naziv, odnosno kao light obuku. Mi ćemo prilagoditi naziv trenutnim sigurnosnim pojmovima i postojećim trendovima u oblasti odbrane i sigurnosti. Vrijeme provedeno u služenju državi i kroz ovaj vid lagane vojne obuke sigurno nije gubitak vremena. Jer mnogi to komentarišu, to bi bio gubitak vremena. Ali za ljude koji vole ovu državu i koji žele da se osposobe u osnovnim nekim vještinama vojničkim, oni sigurno će imati volju da se priključe i da dobrovoljno služe državi. Dalje, uz kvalitetan program tog vojnog kampa i medijsku pažnju, ovakva inicijativa može biti integrirajući faktor društva i zajednice u cjelini. Naš koncept kojeg ćemo pokrenuti, koji će se pretvoriti u nekakve šire elaboracije, modele i pretvorit će se u određenu skriptu, brošuru, će u mnogome ličiti na ovaj koji koristi Republika Hrvatska, jer je jako pristupačan i primjenjiv je na nekakvim modalitetima koji danas zemlje NATO-a koriste. To je jedno kratko vojno uvježbavanje, savladavanje osnovnih vojničkih vještina od 3-4 sedmice iz početka, a kasnije bi u produžavanju 1 do 2 mjeseca uz razne sertifikate uvodili ljude koji žele dodatne sposobnosti i vještine. Ništa drugo nego jedan kratki vojni ljetni kamp, legalan, legitiman, po sadržaju gdje bi mladi ljudi, vojnici, zadoživali samo ljetnu vojnu opremu. Iz razloga što će ovo doživjeti ekonomsku pitanje, novca, svega, ali uz jedan štedljiv način mi bi to realizovali kroz jedan ljetni vojni kamp. Program po sadržanju samoj novčanoj podršci također bi uključivao i potrebe studenata, pa bi turnusi tih obuka, odnosno osposobljavanja, bili organizovani u ljetnom periodu. To bi bio naš prijedlog u sklopu ove inicijative. Mi očekujemo da ova tema bude na agendama svih relevantnih institucija u Bosni i Hercegovini, uvažavajući sve ove činjenice trenutno odbrambeno-sigurnosne situacije u bližem i širem okruženju, te očekujemo šire konsultacije sa stručnim ljudima i građanima na pripremi samog nacrta prijedloga, odnosno izmeni postojeće zakonske regulative kroz Zakon o odbrani i Zakon o službi oružanih snaga Bosne i drugih zakona koji tretiraju ovu oblast. Te pokretala bi druge aktivnosti u podršci same pripreme i implementacije ove inicijative. Ja ću ukratko još jednom iznijeti kratak zaključak. Znači, ovo je naša inicijativa u smislu da iskoristi svaki građanin svoje pravo, ne da bude obaveza. I da se omogući zakonski ono što je Evropska, odnosno UN konvencija garantuje svih građanima Bosne i Hercegovine i da se uspostavi jedan sistem služenja rezervnog sastava gdje bi evidenciju tih ljudi koji bi obučili se imali u sistemu.